Pozdrav svima, gledate Bios Logos. Ovo je video o cirkulatornom sistemu. U njemu možete saznati kako se krv transportuje kroz organizam, koja je razlika između arterija, vena i kapilara. Saznajte kako je građeno srce, koja je razlika između malog i velikog krvotoka i kuda cirkuliše oksidovana, a kuda redukovana krv. Šta je to srčani ciklus, sistola, dijastola i pacemaker? Kako je rad srca regulisan i kako puls ubrzava tokom fizičkih aktivnosti ili prilikom stresne situacije? Šta je to minutni volumen i od čega zavisi? Glavni organ cirkulatornog sistema je naravno srce. To je pumpa koja pokreće krv kroz kompletan sistem i smješteno je odmah ispod grudne kosti u grudnom košu, nešto više pomjereno u lijevu stranu. Pored srca u cirkulatornom sistemu razlikujemo i tri vrste krvnih sudova, arterije, vene i kapilari. Arterije su krvni sudovi koji odvode krv od srca i granaju se u sitnije arteriole. One se dijele na najsitnije krvne sudove, zvane kapilari, koji se potom ponovo udružuju u krupnije venule, a one u vene, koje transportuju krv prema srcu. I arterije i vene su građena od neka tri sloja, unutrašnjeg endotela, koji oblaže unutrašnju površinu, središnjeg sloja, izgrađenog od glatkih mišićnih ćelija, i spoljašnjeg sloja, izgrađenog od vezivnog tkiva, koje karakteriše prisustvo kolagenih i elastičnih vlakana. Pored toga, postoji razlike u građi krvnih sudova. Naime, mišićni sloj i vezivni omotač kod arterija su nešto deblji, iz razloga što arterije odvode krv od srca i izložene su nešto većem krvnom pritisku. Sa druge strane, unutrašnji prečnik vena je nešto širi u odnosu na arterijski. U građi vena bitno je pomenuti i venske zaliske, kesasta proširenja unutrašnjeg endotela, koji sprečavaju vraćanje krvi u suprotnom smjeru. Naime, pošto je venski pritisak u venama u donjem dijelu tijela jako slab, čemu doprinosi i gravitacija, neophodna je kontrakcija okolnih skeletnih mišića da povećaju taj pritisak. Novonastali pritisak gura krv u oba smjera, međutim, zahvaljujući zaliscima, moguće tok samo prema srcu. Neka zanimanja karakteriše dugotrajno stajanje, bez kretanja, što za posljedicu ima proširenje vena na nogama. Naime, kako nema kontrakcije skeletnih mišića koji okružuju vene, krv pod gravitacijom širi zidove vena. I da kažem nešto o kapilarima, to su najsitniji krvni sudovi, mjesto gdje se vrši razmjena nutrijenata i gasova sa okolnim tkivom. Zid kapilara je izgrađen od jednog sloja spljoštenih ćelija, koje na mjestu gdje se spajaju posjeduju pore kroz koje prolazi krvna plazma zajedno sa svim onim što posjeduje, izuzev eritrocita. Promjer kapilara je 6 do 7 mikrometara, tek toliki da prođe eritrocit. Sada nešto kažem o građi samog srca. To je šuplji mišićni organ koji posjeduje jednu pregradu koja dijeli lijevu i desnu stranu. Tako da krv koja cirkuliše kroz srce ne prelazi sa lijeve na desnu stranu. I lijeva i desna strana posjeduju po jednu predkomoru i jednu komoru koje su razdvojene predkomorno-komornim zaliscima. Zid srca je građen iz tri sloja. Perikard na površini, središnji miokard i unutrašnji endokard. Perikard čine dvije ovojnice, spoljašnja i unutrašnja. Spoljašnja naleže na okolne organe, a unutrašnja na miokard. Između njih se nalazi tečnost, koja omogućava da ove dvije ovojnice kližu jedna preko druge i na taj način olakšavaju kontrakcije samog srca. Miokard je mišićni sloj, izgrađen od srčanih mišićnih ćelija, koje su po građi slične poprično prugastim, s tim da su razgranate i povezane jedna sa drugom. Glavna uloga je sama kontrakcija srca. I endokard, tanki vezivni sloj koji oblaže
unutrašnjost šupljina, odnosno predkomora komora, ali i same zaliske. Dezoksigenisana ili redukovana krv, odnosno krv koja je bogata sa ugljen dioksidom, a siromašna sa kiseonikom, ulazi u desnu predkomoru putem gornje i donje šuplje vene. Odatle prelazi u desnu komoru, a potom u plućnu arteriju koja se grana na lijevu i desnu, za lijevo i desno plućno krilo. Svaka od njih se dalje grana na arteriole, a one na mrežu kapilara koje oblažu alveole u plućima. Na ovom mjestu iz kapilara ugljen dioksid prelazi u alveole, odakle izdahom biva izbačen u spoljašnu sredinu. Sa druge strane, kiseonik koji je sa udahnutim vazduhom dospio u alveole prelazi u kapilare i na taj način krv postaje oksidisana, koja se plućnim venama vraća u srce i to tačno u lijevu predkomoru, odatle u lijevu komoru, a iz komore u aortu. Ona se grana na arterije koje odvode oksigenisanu krv do svih dijelova tijela. Ove arterije se granaju na arteriole, a ove opet na kapilare, gdje se vrši razmjena gasova sa tkivima. Naime, kiseonik iz krvi prelazi u tkiva, kojima je neophodan za proces ćelijskog disanja. A sa druge strane, ugljen dioksid koji nastaje kao krajnji produkt ovog ćelijskog procesa prelazi u krv i na taj način krv postaje ponovo redukovana ili dezoksigenisana. Ova krv se prikuplja gornjom i donjom šupljom venom i vraća u desnu predkomoru. Put krvi od desne komore do pluća i nazad do lijeve predkomore naziva se plućna cirkulacija ili mali krvotok. A put krvi od lijeve komore svuda po tijelu i nazad u desnu predkomoru naziva se sistemska cirkulacija ili veliki krvotok. Sada da nešto kažemo o samom srčanom ciklusu. Traje ukupno oko 0,8 sekundi i čine ga tri faze. Prva je dijastola ili period kada su opuštene i prekomore i komore. Druga faza je kontrakcija ili sistola predkomora, a treća faza je kontrakcija ili sistola komora. Glavnu ulogu u srčanom ciklusu imaju grupacije specijalizovanih mišićnih ćelija koje se nazivaju čvorovi. Prvi čvor ili sinoatrijalni ili predvodnički ili takozvani pacemaker nalazi se u zidu desne predkomore na ušću gornje donje šuplje vene u samu predkomoru. Drugi čvor je atrioventrikularni čvor koji se nalazi također u zidu desne predkomore na prelazu sa desnom komorom. Ovi čvorovi imaju sposobnost da proizvode nervne impulse i tokom ove prve faze, odnosno tokom pauze, oni su neaktivni. Kada su aktivni, ovi čvorovi emituju električno polje koje može biti detektovano pomoću uređaja koji se naziva elektrokardiogram ili skraćeno EKG. Pošto su u ovoj fazi neaktivni, na EKG-u nema očitavanja, što je prikazano ovom crvenom ravnom linijom. Kako nema nervnih impulsa, zidovi predkomora i komora ostaju opušteni, tako da je pritisak krvi veći u venama nego u predkomori i komori. Ovo za posljedicu ima da krv ulazi u predkomore, pod pritiskom otvara predkomorno-komorne zaliske i lagano ispunjava komore. U ovom trenutku pritisak krvi u arterijama zbog elastičnosti njihovih zidova je veći nego u komorama i krv pokušava da se vrati. Međutim, polumjesečasti zalisci ne dozvoljavaju to vraćanje. Sljedeća faza srčanog ciklusa je sistola predkomora i ona je najkraća, traje oko 0,1 sekundu. Započinje tako što SA čvor ili pacemaker šalje impulse kroz zidove predkomora i izaziva njihovu kontrakciju. Ova promjena se očituje i na EKG-u i predstavlja P šiljak.
Kontrakcija zidova smanjuje zapreminu predkomora, a povećava pritisak, tako da kompletna krv predkomora prelazi u komore, otvarajući potpuno predkomorno-komorne zaliske. Pritisak krvi u arterijama je još uvijek veći nego onaj u komorama, tako da su polumjesečasti zalisci zatvoreni. I posljednja, treća faza srčanog ciklusa je sistola komore i traje 0,3 sekunde. Nervne impulse koji stižu od predvodničkog ili SA čvora prihvata drugi AV ili atrioventrikularni čvor koji ih dalje prosljeđuje pomoću specijalizovanih vlakana kroz septum ili pregradu srca do vrha srca, odakle impulsi kreću kroz komore i izazivaju njihovu kontrakciju. Ova električna promjena koja se dešava kroz zidove komora na EKG-u predstavljena je sa QRS šiljcima. Kao posljedica prostiranja ovog nervnog impulsa kroz zidove komora dolazi do njihove kontrakcije, pri čemu se zapremina komora smanjuje, a pritisak povećava, tako da krv pod pritiskom izlazi u arterije, i to iz lijeve komore u aortu, a iz desne komore u plućnu arteriju. Polumjesečasti zalisci se pod naletom krvi otvaraju, dok predkomorno-komorni zalisci pod pritiskom krvi se zatvaraju i ne dozvoljavaju vraćanje krvi u predkomore. Sa ovim se završava jedan srčani ciklus i srce ulazi ponovo u fazu dijastole, odnosno pauzu, kada su i predkomore i komore opuštene. Srčani ciklus u trajanju od 0,8 sekundi se ponavlja od 60 do 80 puta u minuti. I ovaj broj srčanih ciklusa u minuti naziva se puls. Kao što smo vidjeli, vrijednost pulsa je regulisana od strane pacemakera ili predvodničkog SA čvora, koji proizvodi nervne impulse određenom učestalošću. Međutim, ovaj čvor je pod kontrolom centra za rad srca koji se nalazi u produženoj moždini. Iz ovog centra polaze parasimpatikusna vlakna desetog moždanog živca, takozvanog nerus vagusa, i dolaze do SA čvora i održavaju puls u granicama normale. Međutim, tokom povećane fizičke aktivnosti ili tokom stresne situacije dolazi do povećane potrošnje kiseonika zbog proizvodnje ATP-a, a samim tim i do povećane proizvodnje ugljen dioksida koji se akumulira u krvotoku. Ovaj ugljen dioksid biva registrovan od strane hemoreceptora koji se nalaze u zidovima aorte i karotidnim arterijama koje snabdijevaju glavu sa krvlju. Pomoću senzitivnih nervnih vlakana impulsi se prenose sa hemoreceptora do centra za rad srca, koji aktivira simpatikusna vlakna, koja odlaze do SA čvora ili pacemakera i ubrzavaju njegov rad. Samim tim, ubrzan rad srca doprinosi da se poveća protok krvi kroz pluća i da se višak ugljen dioksida eliminiše, a da se ubaci dodatni kiseonik. Dio simpatikusnih vlakana odlazi do nadbubrežne žlijezde, koju stimuliše da luči adrenalin ili epinefrin, koji putem krvotoka dolazi do srca i, kao i u prethodnom slučaju, stimuliše ga na ubrzan rad. I na kraju da kažem šta je to minutni volumen srca. To je zapremina krvi koju srce izbaci u jednoj minuti u arterije, iznosi 5,25 litara. Izračunava se tako što pomnožimo puls koji je otprilike 70 otkucaja u minuti sa udarnim volumenom, a to je u stvari zapremina krvi koju srce izbaci prilikom jedne kontrakcije, iznosi oko 75 mililitara. Ako vam je video bio zanimljiv i koristan, molim vas da isti označite da vam se sviđa klikom na ikonicu like. Ako mislite da video može biti zanimljiv i koristan i nekom drugom, podijelite ga klikom na ikonicu share. Ako želite da ostanete u toku sa najnovijim izdanjima Bio Slogos, kliknite na ikonicu subscribe. Hvala za pažnju i do sljedećeg gledanja.